الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. دراغا i poštovana braćo u dini islamu, u proučenom kuranskom ajetu uzvišeni Allah je kazao: dobro koje ti se dogodi od Allaha je, a nesreća koja te zadesi sam si je zaslužio. Od plemenitog ashaba Ebu Hureri radijallahu anhu se prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: zaista je Allah uzvišeni dobar, ne prima osim dobro. I zaista je Allah naredio vjernicima ono što je naredio i poslanicima: o poslanici, hranite se dozvoljenim jelima i radite dobra djela. Allah Đelešanuhu je još kazao: reci, nije isto ono što je zabranjeno i ono što je dozvoljeno, makar što te iznenađuje mnoštvo onog što je zabranjeno. Bilježi se od Kaba el-Ahbara radijallahu ta'ala anhu da je narod Benu Israil jedne prilike zadesila velika suša. Musa alejhi selam je nekoliko puta uzvišenog molio za kišu, ali kiše nije bilo. Allah Đelešanuhu mu objavi: zaista ti se neću odazvati ni tebi ni onima s tobom, jer među vama ima jedan koji mnogo ogovara. Musa alejhi selam zamoli milostivog: gospodaru, ukaži mi na to pa da ga protjeram. Gospodar svjetova mu odgovori: Musa, ja vam zabranjujem ogovaranje, a ti tražiš od mene da ogovorim. Svi su se poslije ovih riječi pokajali, pa im je Allah Đelešanuhu podario kišu. Draga braćo, često grijesi su razlog što Allah Đelešanuhu ljudima uskrati blagodati. Potvrdu tome nalazimo i u riječima alejhi selama koji kaže: kako će vam biti kad budete pet grijeha činili? Utičem se Allahu od tih grijeha i molim ga da i vas od njih zaštiti. Neće se pojaviti nemoral i ljudi mu se javno odati, a da Allah neće dati bolest koja nije bila poznata ranije. Neće ljudi prestati davati zekat, a da im neće biti uskraćena kiša. I da nije milosti Božije prema životinjama, nikad im pala ne bi. Neće se pojaviti prevara u društvu, a da isto to društvo neće biti prepušteno neodgovornoj i nepravednoj vlasti. Neće se suditi suprotno Božjoj volji i zakonu, a da vašim bogatstvima neće upravljati vaš neprijatelj. I nećete okrenuti leđa objavi, a da se među vas neće useliti sukobi i neprijateljstvo. Braćo, i nemoral, i prevara, i nemarnost prema objavi, i selektivnost u izvršavanju Božjih naredbi, i još grijeha mnogo u životu su nam u svakodnevnici našoj. Kao vjernici, obavezni smo se grijehu suprotstaviti, protiv njega se boriti,
radi našeg ličnog, a i zajedničkog dobra. Huzejfe radijallahu anhu prenosi da je poslanik alejhi selam rekao: tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, ili ćete vi naređivati dobro, a odraćati od zla, ili će vam Allah poslati kaznu, pa ćete ga zvati, moliti, dovu činiti da vas zla kutariše, a on vam se neće odazvati. Jednom su upitali mudrog učenjaka: šta je teže od nebesa? Nepravda. Nepravda je od nebesa teža, rekao je. Dobro koje nas zadesi od Allaha je, draga braćo, on je uzvišeni u prirodi, u kosmosu, uspostavio red i ravnotežu. Nama naredio da red u društvu uspostavimo. A tog reda bez pravde, bez poštivanja zakona i prava svačijeg nema i neće biti. Ako nam je stalo da živimo u uređenom društvu, u društvu sretnih i zadovoljnih ljudi, put do toga je da se svi zauzmemo, za pravdu borimo. Šta je šire od zemlje, upitali su učenjaka. Istina je šira od zemlje, rekao je. Vjernici, braćo, govore istinu. I Allah voli istinoljubive. Treba da bi se moglo na bolje mijenjati sebe i okruženje svoje, znati i sebi istinu kazati i reći. Neka se niko od nas ne ustručava bilo gdje i bilo kad reći istinu. Neka niko od nas ne bježi od istine o sebi. Ona će mu koristiti i da se mijenja, podstaći ga. Šta je beživotnije od pustinje, pitali su ga. Srce nevjerničko beživotnije je od pustinje, rekao je mudri učenjak. Mi, braćo, vjerujemo da putujemo u ono vrijeme, u onaj ambijent kad će ljudi biti na vjernike i nevjernike, na dobročinitelje i griješnike podijeljeni. Vjernici, dobročinitelji, spasit će se. Imat će život i to ugodan. A drugi u ambijentu džehennemskom, u okruženju vatrenom, u kojem života nema, boravit će. Šta je hladnije od izvora, pitali su učenjaka. Odbiti pomoć potrebnom od hladne izvorske vode hladnije je, rekao je. Vjernička srca su, braćo, toplinom ljubavi prema bratu, prema čovjeku obuzeta. Istina je da se danas u njih nastanila i sve ih više obuzima hladnoća, jer se sve više čovjek od čovjeka udaljava i sve je manje spreman jedan drugom biti potpora, oslonac, pružati pomoć. Šta je bogatije od mora, upitanje. Pobožno srce je od mora bogatije, rekao je. Kakvim sve bogatstvom obiluje more i okeani. Ali vidi, srce vjerničko u kojem ima mjesta za tuđu patnju,
za tuđu potrebu, u kojem stanuje motiv da se žrtvuje za dobro drugih, kojeg zbog vjere u njega nastanjene postiče čovjeka na nesebičnost, na činjenje dobra, bez pitanja ko će to platiti. Jer vjernik zna da je najbolja plaća kod gospodara kojem pripada sve i na nebesima i na zemlji. Zar nije alejhi selam kazao da bogatstvo nije u količini imetka, već u bogatstvu, zadovoljstvu duše? A šta je poniženije od siročeta, upitan je učenjak. Onaj koji ogovara, on će poniženiji od siročeta biti, rekao je. Zbog ovog grijeha ne biješe kiše sinovima Israilovim. Svi bijahu poniženi, jer im dove bijahu odbijene. Pokajaše se i poniženja oslobodiše. Zar je nemoguće da se i mi oslobodimo svih oblika poniženja i načinimo svoj ambijent mjestom sreće za nas i potomke naše? Nije nemoguće. Treba htjeti, a lakše nam je htjeti ako znamo da dobro koje uživamo od Allaha je, a nesreće koje nas zadesiše od nas u samih. Molimo Allaha uzvišenog da nas pomogne i pravim putem usmjeri. Amin ja rabbal alamin. Rekoh ovo i tražim od Allaha milostivog oprosta za sebe i vas, a i vi to činite, on je doista onaj koji je milostiv i koji mnogo prašta. الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام يا ربي يا من هو مرشدي ايقنت ان اليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي.